Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Iako se još uvijek nije ni ohladila sada već dokazana laž tajkunskih medija kako je Andrej Vučić, brat predsjednika Srbije, nekakav veleposrednik, da ima 1000 hektara zemlje u Vojvodini, nove i još gluplje laži stižu iz opozicionih redova. Nakon samo nekoliko dana od naručenog teksta u tajkunskom nedeljniku i napada na porodicu Aleksandra Vučića, u kom su Andreja Vučića bez ijednog dokaza targetirali i prikazali kao nekakvog glavnog kupca zemljišta, iako ne samo da Andrej Vučić, već niko iz familije Vučić nema nijedan ar zemlje u Vojvodini, Đilasovci su smislili novu laž. Naime, aktivisti Dragana Đilasa sada su izmislili da je Andrej Vučić kupio lanac pekara Hleb i kifle za ni manje ni više nego 2 miliona eura. Iz izvora bliskih Andreju Vučiću saznali smo da on ne samo što nema nikakve veze sa kupovinom i prodajom ili bilo čime u vezi sa lancem pekara Hleb i kifle, on u životu čak nije ni ušao u bilo koju pekaru pomenutog lanca.